Poslodavci u najvećem gradu Srpske također se susreću sa problemom deficita određenih profila radne snage na tržištu rada. Istovremeno, sve više je prisutan problem odliva radne snage u inostranstvo. Kao jedan vid pomoći u toku je projekat prekvalifikacije zaposlenih i nezaposlenih za rad u prosperitetnim industrijskim sektorima. Ovo je iniciralo projekat koji realizuje Unija udruženja poslodavaca Republike Srpske uz podršku USAID One projekta u kojem učestvuje čak 16 kompanija iz sektora prerade metala i sektora prerade drveta. Mislimo da takav način izvođenja obuka može ostati trajan zato što postoji obostrani interes i onog preduzeća koji šalje radnike na obuku i onoga koji izvodi ovu. U partnerstvu sa privatnim i javnim sektorom i sa mnogim ekspertima koje sam ovdje upoznala, radit ćemo na identifikovanju jazova i nedostataka u razvoju radne snage. Projekat VAM fokusira se na tri glavna cilja. Jedan je razvoj radne snage, povećanje pristupa tržištu i povećanje kvalitete proizvoda, kao i nastojanje povećanja stope izvoza. S obzirom na ovo, izražena je potreba za edukovanjem kadra u skladu sa potrebama tržišta, kao i za stvaranjem uslova za ostanak mladih kroz zapošljavanje na produktivnim i bolje plaćenim radnim mjestima. Dešava se veliki odliv radne snage zbog otvaranja ovih granica Evropske unije. Naš narod svakako je prepoznao priliku visokih zarada u Evropskoj uniji i odlazi. Naša kompanija je prepoznala problem sa odlivom radne snage i odlučila se za edukaciju vlastite radne snage, kao i radne snage koja nema adekvatne kompetencije za određena radna mjesta. Prije ovoga sam radila 21 godinu kao konobar i našla sam naišla na konkurs USAID-a i rekao, hodu se prijaviti. I ja se fino prijavila na konkurs, bio je moj dragi šef, prijateljica Cijeca i mogu vam reći da su nam mnogo pomogli. Obuka je trajala sasvim fino. Prvo smo imali teoriju da se čisto zna šta se radi, kako se radi, čime se radi, šta se dodaje, šta se ne dodaje, šta smije biti na poziciji, šta ne smije biti na poziciji. Za ženu, ja mislim da žene mogu sve. Pa tako biti i zavarivač, kao što vidite nas ovdje ima jako mnogo. U sektoru metalne industrije povećana je potražnja za radnom snagom. Jedna od specifičnosti jeste da se sve više žena odlučuje za novi početak i prekvalifikaciju u ovom sektoru. I naše sagovornice koje su prošle besplatnu obuku zahvalne su na prilici i mogućnosti da savladaju nove vještine, ali i da su zadovoljne platom. Stiče svega toga, morate imati čvrstu volju. Zapravo morate zanimati se za nešto što radite. Što kaže moj šef, ovo su Lego kockice. Sve i jednu poziciju morate sklopiti da bi se uklopila. Fino je zavarti, jer zapravo je sve smirena ruka i dodavanje žice. Mislim da nema ni jednog zanimanja u metalskom sektoru koje nije traženo. Također u ovom projektu su bili i dio drvne industrije za lakirere i dalje je veliko zanimanje za to. Također i ovi, da kažemo, projekti oko zanimanja za programiranje, odnosno za projektovanje, su imali isto veliko učešće u ovom projektu. Tako da sve što se tiče privrede je trenutno potrebno. Prilagođavanje tržištu rada i siguran posao, koji je pri tome dobro plaćen, samo je dio mogućnosti koji ovaj projekat nudi poslodavcima i radnicima.